Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su vesti radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Sednica Skupštine grada Novog Pazara i dalje u toku. Nakon dužeg usvajanja obimnog dnevnog reda, odbornici trenutno razmatraju rebalans budžeta za tekuću godinu. Skupštinu prati koleginica Sajma Recep Efendić, koja ima više informacija. Sajma? Predloge su davali i odbornici opozicije, ali i vladajuće koalicije. Pored mene, ispred Sandžačke demokratske partije, Mirza Bektović. Mirza, kako protiče ovo skupštinsko zasedanje za sada? Kao što se sami najavilo u uvodu, znači usvojen je dnevni red. Neki dva sata trajala je debata na dopune tačke dnevni reda. Ono što bi ja napomenuo jeste da je bilo uvredljivi tonova od strane odborničke grupe stranke Pravde i pomirenja sa rušenjem dostojanstva Skupštine, ali i pored toga smo uspeli da provedemo kraju i usvojimo dnevni red. Ja bih napomenuo jednu tačku dnevnog reda koja je stavljena kao dopuna tačka od strane vladajuće većine, a to je davanje prostorija sportske dvorane Doguš, popularne male sale osnovne škole Vuk Karadžić na trajno korišćenje i što mislimo da je jedan dobar potez da smo rešili problem koji su već koristili rešavanje sportske hale. Također izvodi tačku rebalans budžeta i ono što smo mogli da vidimo u materijalu jeste da je budžet uvećan za 372 miliona dinara i to je prva izmena za ovu godinu. Samo povećanje budžeta se nastavlja iz godine u godinu. Ovo je možda sedma ili osma izmena koja je u nizu i odnosi se na povećanje budžeta. I ako napravimo komparaciju budžeta pre nekih 7 ili 8 godina, budžet je bukvalno uvećan za 100% budžeta. Ja zahvaljam na ovim informacijama i što ste bili gost vesti. Samo da napomenem, nakon usvajanja dnevnog reda, prva tačka dnevnog reda je zapravo i rebalans budžeta za 2021. godinu. A ono što se danas našlo na dnevnom redu je i predlog da Novi Pazar sklopi sporazum, to jest da uspostavi saradnju sa još jednom turskom opštinom. Toliko za ovo drugo javljanje. Selma? Hvala, Sajma. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Srbija već radi projektnu dokumentaciju za deonicu Požega-Kotroman, koja će koštati 830 do 850 miliona evra. Za nas je, kaže, važno da se tih 98 kilometara od Višegrada do Sarajeva uradi što pre. Istovremeno, do kraja godine ili početkom iduće, potpisat ćemo ugovor o izgradnji puta Požega-Boljare. Time ćemo kod Duge Poljane imati račvanje, čime bi spojili Novi Pazar, Sjenicu i Tutin sa Podgoricom i Sarajevom, istočni deo Bosne i Hercegovine, ali i Sarajevo sa predelima u Srbiji gde žive Bošnjaci i Beogradom. Mislim da bi takva vrsta spajanja između srpskog i bošnjačkog naroda bila veoma lekovita za naše narode i ekonomske odnose, ocenio je Vučić. Prema poslednjim podacima lokalnog štaba za vanredne situacije, u protekla 24 sata u Novom Pazaru je potvrđeno 12 novih slučajeva koronavirusa od ukupno 73 testirane osobe. Na bolničkom lečenju zadržano je još 8 osoba, pa je na COVID odeljenjima opšte bolnice ukupno 94 pacijenta, od kojih je 9 priključeno na respirator. U prethodnom danu nije zabeležen ni jedan smrtni ishod. U više gradova u Srbiji tokom vikenda su održani protesti zbog uvođenja COVID propusnica. U subotu je u 22 sata stupila na snagu mera kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa. Odnosi se na to da je svima koji žele u ugostiteljske objekte posle 22 sata potrebna COVID propusnica. Svi koji ih tokom vikenda nisu imali, upozoreni su, a od danas će biti novčano sankcionisani. COVID propusnica je validna ako posjedujete digitalni zeleni sertifikat ili pozitivan test na antitela, ne stariji od 3 meseca koji je urađen u laboratoriji u javnoj svojini. Ova mera biće na snazi do smanjenja broja zaraženih i sticanja kolektivnog imuniteta. A epidemiolog Predrag Kon izjavio je da je uvođenje COVID propusnica koje bi važile 24 sata apsolutni minimum za usporavanje trenutne stope zaražavanja u Srbiji, te je istakao da primjena propusnica samo posle 22 časa
kako je sada definisano, nije dovoljno da se postigne ozbiljnije poboljšanje trenutne epidemiološke situacije. Jedini izlaz iz ove situacije je ubrzana vakcinacija, apsolutni minimum da se zaražavanje uspori je uvođenje COVID propusnica na 24 sata, ali to je samo predah, rekao je Kon. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da se za subvencije za prelazak na novi model fiskalizacije prijavilo 15.600 poreskih obveznika i da isplata za njih počinje danas. Ističe da se neće čekati da istekne rok za prijavljivanje, već da će se obveznicima koji se prijave novac isplaćivati i nedeljno. Građani će u e-fiskalizaciji moći preko QR koda da provere svaki fiskalni račun da li je pravi ili falš i tako pomognu državi u borbi protiv sive ekonomije, rekao je Mali. Javni beležnici će danas do 14 časova preko tri posebne linije na aplikaciji Viber uživo odgovarati na pitanja građana ili ih uputiti na način na koji mogu da ostvare svoja prava. Ovu uslugu za građane organizuje Javnobeležnička komora Srbije povodom Evropskog dana pravde, koji se svake godine obeležava 25. oktobra s ciljem da se pravda približi građanima. Evropski dan pravde je istovremeno i otvoreni dan svih notarijata Evropske unije, koji tog dana na sličan način savjetuju građane. Policija je uhapsila 25-godišnjeg MK zbog postojanja sumnje da je izvršio krivična dela ugrožavanjem sigurnosti i nedozvoljene proizvodnje, posjedovanja, nošenja i prodaje oružja i eksplozivnih materija. Saopšteno je iz Policijske uprave Novog Pazara. Sumnja se da je MK sinoć pod dejstvom alkohola nakon svađe oko korišćenja seoskog puta zapretio svom ocu i komšijama da će baciti bombu na njih. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija koje koristi osumnjičeni, pronađena su dva karabina, poluautomatska puška sa pet okvira, dve bombe i gasni pištolj, navodi se u saopštenju. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru osumnjičenom je određeno zadržavanje u policijskoj stanici do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. U Sandžaku sutra jutro hladno, ponegde sa slabim mrazem. Tokom dana se očekuje pretežno sunčano vreme. Najniža temperatura od -3 do -7, najviša dnevno od 12 do 17 stepeni. U Novom Pazaru najviše 14. Gledali ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.